Dok u Meku pristižu milioni vjernika iz cijelog svijeta, hadžije iz Bosne i Hercegovine uspješno su započele svoj put ibadeta. Nakon dolaska prve grupe u hotel Meridian Towers bez velikog odmora, već sinoć su krenuli ka haremu kako bi obavili svoju prvu umru. Uslijedio je trenutak koji se pamti cijelog života. Glavni vodič Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Izet Efendija Čamdžić istakao je da organizacija teče bez problema i da su hadžije spremne za nastavak planiranih aktivnosti. Sve funkcionira, dakle, ja bih bio slobodan reći besprijekorno. Prethodnica je uradila jedan lavovski posao, rasporedila sve hadžije po sobama, svi kada dođu čekaju ih spremne, otvorene sobe, osoblje hotela njihove stvari, kofere doprema u njihove sobe, tako da je to jedna izuzetno dobra organizacija. Što se tiče naše ambulante i zdravstvenog stanja naših hadžija, ja mogu reći da su trenutno naše hadžije, naravno tek smo i došli, svi dobro, svi zdravo. U ovom trenutku naša ljekarska ekipa radi na uspostavljanju ambulante koja će danas u narednih nekoliko sati biti potpuno u funkciji i našim hadžijama će biti na raspolaganju 24 sata dnevno. Generalno možemo reći da evo ova 2 dana kako reći naše hadžije stižu u Meku, sve funkcionira odlično, nema nikakvih problema. Nadamo se da će tako biti sve do 2. juna kada će sve naše hadžije, ako Bog da, biti u Meki i da naravno u međuvremenu se pripremamo i za obavljanje hadžskih obreda, izlazak na Arefat, ali o tome da kako ćemo govoriti u narednim javljanjima, zato što to trenutno nije najaktuelnija stvar. Najaktuelnije je trenutno da naši hadžije obave umru. I dok se čekaju nove grupe hadžija, među onima koji su već obavili svoju prvu umru osjećaju se emocije koje se teško mogu opisati riječima. Ovdje sam po drugi put. Imali smo jednu umru džematsku 2023. na 24. sa džematom iz Minhena, Ikre Minhen. Kao i prvi i drugi put emocije su tu, prelijepo jedno iskustvo. Organizacija štiće Islamske zajednice, prezadovoljni smo, sve je bilo kako treba. Tu smo da obavimo ove hadžijske obrede. Najljepši osjećaj je bio naravno kad smo silazili sada prema Meki, dole prema Kavi. Baš silazimo na stepenice, penjemo se, taj prizor samo, znači, ne može nikog ostaviti ravnodušnim, a tako i mene. Ne može da ne ostavi utisak jednostavno. Svi su mi prijatelji, mnogi prijatelji su već bili ovdje na hadžu i na umri i svi su mi pričali kako je to, ali mogli su mi 2 dana pričati kako, ali sve dok lično to ne doživiš, to znači nemoguće objasniti. Skoro pa nemoguće. Večeras će umru obaviti hadžije iz 2. i 3. grupe koji su tokom dana stigle iz Sarajeva. Organizatori poručuju da se sve odvija prema planu uz 24-satnu zdravstvenu zaštitu i podršku na svakom koraku. Sezona hadža za bosansko-hercegovačke vjernike time ulazi u punu dinamiku s dovom da do kraja hadža sve protekne u najboljem redu.